Proteklog vikenda fudbalski klub Spartak i grad Subotica još jedanput su se pokazali kao odlični organizatori i domaćini jedne izuzetno značajne i masovne međunarodne sportske manifestacije za najmlađe. U pitanju je tradicionalni treći po redu turnir Trofej grada Subotice na kojem su se takmičili fudbaleri od 7 do 12 godina starosti s preko 90 ekipa iz 6 zemalja, među kojima su bili predstavnici tri ovdašnja kluba Spartaka, Subotice i Arene. Tim lepim povodom, mnogobrojnim takmičarima, njihovim trenerima i roditeljima, pored organizatora i promotera, a ispred lokalne samouprave obratio se Nemanja Simović, član gradskog veća zadužen za sport i omladinu, koji je ukazao na izuzetno veliki značaj ovog sada već tradicionalnog turnira, koji na brojne druge sportske i kulturne manifestacije koje nudi naš grad. Ja se zaista zahvaljujem i Fudbalskom savezu Vojvodine Srbije, Fudbalskom klubu Spartak, svima onima koji su organizovali u ova dva dana ovaj zaista izuzetno dobar i veliki turnir. Turnir ima i međunarodni karakter, dakle imamo i ekipe iz inostranstva i ono što me posebno raduje jeste da sam uputio jasnu poruku roditeljima, kojih je danas također puno, koji su došli da gledaju i podrže svoju decu, da iskoriste ovih nekoliko dana i da posete sve ono drugo što lepi grad Subotica nudi, manifestacije i koncertne aktivnosti povodom Dana grada 1. septembra. Nakon toga je zavičajni dan i dakle ceo septembar praktično i veći deo oktobra će biti protkan lepim manifestacijama kulturnog sadržaja. Na trodnevnoj međunarodnoj veslačkoj regati na Paliću takmičilo se 200 posada iz 15 veslačkih klubova iz 4 zemlje, a laskavi epitet ukupnog pobednika pripao je Danubiusu 1885 iz Novog Sada, dok je od inostranih klubova najbolje bio Solnok iz Mađarske. Tu su dakle vrhunski veslači koji su se takmičili i koji su osvojili i osvajaju dobre rezultate i dobre medalje, na čemu su i oni ponosni, a i mi, a naravno ponosim se na to što su ovdje i članovi reprezentacija tri zemlje, Mađarske, Hrvatske i Srbije, koji imaju ovo, tako reći, test pred svetska i europske prvenstva kojih očekuje u narednom periodu. Domaćin 57. Vojvodina Opena, veslački klub Palić, ove godine nastupio je sa 22 posade koje su osvojile ukupno 10 medalja, od kojih su dve zlatne, pet srebrnih i tri bronzane, što je u ukupnom poretku dovelo do plasmana na visokoj petoj poziciji. U izuzetno jakoj konkurenciji od veslača Palića na pobedničkom postolju našla se perspektivna mlađa pionirka Maša Lekić u skifu, a zlatnu medalju osvojila je i učesnica predstojeće juniorske Balkanijade Nikolina Đorđević, koja se sa još tri veslačice iz zemunskog galeba, beogradskog grafičara i partizana takmičila u četverac skulu. Što se nas kao organizatora tiče, sve ono što smo hteli ostvarili smo na ovom Vojvodina Openu. 57. internacionalna veslačka regata kao uvod u 100-godišnicu kluba koja nas očekuje godine, kada očekujemo na 58. internacionalnoj veslačkoj regati Vojvodina Open negde blizu 10 zemalja, odnosno učesnike iz blizu 10 zemalja regiona. Na tradicionalnom međunarodnom turniru u Lipovcima u Sloveniji veterani hokej kluba na travi Spartak Elektrovojvodina osvojili su treće mesto. U konkurenciji u 14. Subotičani su bili peti, dok su se u U10 plasirali na 6. poziciju. Na ovom nadmetenju takmičar hokej kluba na travi Spartak Elektrovojvodina David Galfi sa 11 postignutih golova bio je najefikasniji strelac, a proglašen je za najboljeg igrača turnira u konkurenciji 10-godišnjaka.